Radovi na rekonstrukciji parketa u Tesličkoj sportskoj dvorani Radolinka trajali su nešto više od mjesec dana, a rezultat su nove podloge u maloj i velikoj sali. Novi parket donio je bolje uslove za odigravanje utakmica i obavljanje trenažnog procesa, kažu u rukovodstvu Radolinke. Otkako je otvorena ustanova 2010. godine, znači ima punih 12 godina, nije do sad nikako ulagano parket. Ova rekonstrukcija parketa je bila preko potrebna kako bi zadovoljila potrebe sportskih klubova, rekreativaca i svih drugih korisnika. Izvršili smo potpunu rekonstrukciju parketa velike i male sale, negdje oko 1300 kvadrata je potpuno rekonstruisano sa najnovijom modernom tehnologijom koju koriste izvođač radova prilikom ovakvih radova. Korištuje protivkliznu ljeplo, odnosno to ljeplo ima certifikat od FIBE. Projekat je finansiran sredstvima javne ustanove Sportski centar Radolinka te sredstvima opštine Teslić, a vrijednost radova je oko 30.000 konvertibilnih maraka. Mi smo vrlo jasno sa rukovodstvom dvorane u ime opštinske uprave zahtijevali da sredstva koja inače opština uplaćuje za sve dvoranske sportove, za njihove treninge, da više ne dajemo sportskim klubovima, jer oni onako od svojih redovnih sredstava vrlo teško funkcionišu, nego da ta sredstva svake godine direktno uplatimo na račun dvorane, da sportski klubovi znači imaju besplatne termine za jedan broj treninga i utakmica, a da ta sredstva namjenski idu na uređenje dvorane. Ovaj put smo to zaista uz vrlo odgovorno ponašanje rukovodeće strukture ove dvorane napravili i evo nalazimo se po prvi put u dvorani koja zaista ima profesionalni parket. Načelnik Miličević ovom prilikom osvrnuo se i na ostale sadržaje kada je u pitanju Sportski centar Radolinka, rekavši da su trenutno u toku i radovi na drugim objektima namijenjenim tesličkim sportistima. Radovi na streljani, na novoj i staroj zgradi, dakle na takozvani Sporting, koji se radi kompletno rekonstrukcija u iznosu od nekih ukupno, čini mi se, negdje oko 300.000 maraka, oba ta dijela i nova streljana, gdje će se raditi građevinski radovi kompletni i stari dio, takozvani Sporting, koji ide u fazu takozvanog utopljavanja sredstvima opštinske uprave, opštinskog budžeta i UNDP-a. Ugovori sa izvođačem radova potpisani su i kada je u pitanju izgradnja dva nova profesionalna teniska igrališta na Šljaci, istakao je Miličević, dodajući da je kada je u pitanju sport, cilj za naredni period je rekonstrukcija fudbalskog terena Proletera.